Uvaženi predstavnici medija, zahvaljujem se na dolasku danas na preskonferenciju u Fudbalskog kluba Sloga Doboj. Evo danas koristimo ovu priliku da javnost, sve ljubitelje, prijatelje kluba, sportsku javnost i šire izvanično upoznamo da smo danas izvanično dogovorili saradnju sa gospodinom Nedimom Jusubegovićem koji će od danas izvanično biti šef stručnog štaba Fudbalskog kluba Sloga Doboj, kojim ovom prilikom želim dobrodošlicu u naš klub, puno sportske sreće, da zajednički, zajedno svi, svi snagama, svako u svom domenu i segmentu radimo što je najbolje u interesu kluba i svih nas, za posebne ciljeve i zacitane ciljeve pred sve nas, da zajednički ostvarimo i da se na kraju, naravno, i ove sezone i svakoj našoj pobedi i naši Sloge radujemo svi zajedno. Ove su sasvim normalne stvari u sportu i u fudbalu. Ovom priliku želim da se zahvalim i ostalim šefu stručnog štaba Vladi Jagodiću, koji je do sad bio naš šef stručnog štaba na ovom periodu iza nas, ali jednostavno rezultatska kriza koja je zadesila fudbalsku Slogu je jednostavno nametnula neke stvari da moramo promijeniti, mijenjati, a sve u cilju da klub se vrati na pobjedničke staze, da vratimo taj rezultatski i bodovni saldo koji je neophodan da bi ovu sezonu sigurno završiti onako kako svi želimo, na kraju da obezbedimo opstanak. Novom šefu stručnog štaba želim svu sreću, sportsku i svaku drugu. Bićemo svi tu svi zajedno, kao i do sad, svi u klubu i oko kluba, dati podršku onu koju treba i logistiku i svu drugu potrebnu pomoć šefu i igračima, obezbijeti sve optimalne uslove kako bi rad šefa bio na onom nivou koji on želi, a onda je prebacujemo na neki način ponovo lopticu na igrače i na šefa, je li tako, na rezultat i ono što se očekuje od svih njih. Uglavnom, svi smo na istom zadatku, svi ima isti cilj, interes, što bolji rezultati i sve što prije da krenemo ponovo sa, odnosno nešto prije, već smo krenuli sa pobjedom već u subotu, ali da nastavimo taj neki pobjednički niz i sa onim što je prevashodni cilj Sloge, a to je opstanak i naredne sezone Premier League. Šefe, sretno i sve najbolje u budućem radu. Hvala vam puno.